robe široke potrošnje, telefoni i tako dalje, gdje treba da se potpisuje određeni ugovor sa BH Telekom. Taj ugovor će se sada potpisivati digitalno. Danas imamo još jedan temelj koji postavljamo na način da BH Telekom kao jedna od najjačih firmi za digitalnu transformaciju, mogao bih reći u regionu, sa svojim kapacitetima i sa državnom agencijom koja jeste najjača infrastruktura za digitalizaciju u Bosni i Hercegovini, zajedno svojom saradnjom će dovesti do toga da će iz početka određeni broj usluga, a vremenom sve usluge BH Telekoma, od kupovne, potpisivanja ugovora i drugih servisa, da će moći raditi bez dolaska na šalter potpuno digitalno. Ja sam jako sretan da kada vidim ovakvu saradnju, pozivam sve druge koji imaju kapacitet i koji mogu zamisliti ovo što mi upravo radimo, da se jave, da ostvarimo saradnju sa IDEOM, kao što su to uradili već mnogi gradovi i opštine i drugi nivoji vlasti, da ostvare saradnju sa BH Telekomom koji posjeduju znanje, inženjere koji mogu održavati kompleksne sisteme koji će predvoditi digitalnu transformaciju u Bosni i Hercegovini. BH Telekom je zvanično, dakle, taj prvi koji je uspio, koji je bio spreman, koji se uvezao s nama, i gdje ćete vrlo jednostavno, u principu, svi građani Bosne i Hercegovine koji koriste BH Telekom usluge imat će sad mogućnost praktično da prije svega, osim sad u ovih 5 regionalnih centara, o čemu smo također pravili preska, smo rekli da obezbjeđujemo građanima Bosne i Hercegovine besplatan elektronski potpis, moći to uraditi u budućem periodu, dakle i na svim šalterima BH Telekoma, znači moći ćete doći potpisati u suradnji IDEA i BH Telekoma ugovor gdje ćete praktično dobiti vaš zaštićeni i kvalifikovani elektronski potpis, a onda ćete sve one elektronske servise, sve usluge za koje ste prije morali da dođete na šalter BH Telekoma, ispunite određene aplikacije, podnesete i tako dalje, to sve moći uraditi elektronski. Dakle, sve ćete to moći odraditi od kuće, potpisati ugovore, korištenjem kvalifikovanog elektronskog potpisa, pokrenuti vjerovatno i neke određene usluge. Mi u BH Telekomu su ponosni na tu činjenicu da smo prvi, a također nam je pravo bitno iz perspektive naših poslovnih ciljeva da integriramo ovaj digitalni potpis u naše interne procese. Time ćemo osigurati efikasnost, uštede i brzinu djelovanja u samom BH Telekomu, a eksterno ćemo također krenuti fazno u implementaciju ovog digitalnog kvalifikovanog potpisa od strane IDEA-e, prije svega na našim digitalnim kanalima, to je dakle web shop, to je također naša aplikacija Moj BH Telekom, i ići ćemo dakle prema našim šalterima gdje će građani Bosne i Hercegovine imati priliku da potpisuju različite vrste dokumenata koji su do sada potpisivali u papiru, da tako kažem, ovoga puta digitalno.